mi smo našli da su svi tu članovi vlade tu kod nas i da ćemo mi sutra na veću, da kajem veću, našem opštinskom gradskom veću, veću da, razmatrati te tačke samo na jednom reda, to je razmatranje izvršenja budžeta za put 31. do 1.6. To smo ovo zakonsko ovdje to usvojili do 30.7. i mi ćemo to sutra raditi. Druga tačka je, vi znate da smo raspisali konkurs za izbor načelnika opštinske uprave i zamjenika načelnika, to je bila treća tačka i to je to što imamo sutra. Sutra ćemo birati načelnika i zamjenika načelnika gradske uprave. To je po onome što statut grada sada predviđa da načelnik opštinske, odnosno gradske uprave ima i svog zamjenika, kada je bila opštinska uprava, da li je bilo zamjenika ili ne? Pa nije bilo zamjenika, ali bilo je. Uglavnom, mi smo smatrali da to zbog situacije koja je bila nije bilo potrebno. Međutim, sad grad je grad i mislim da nije loše imati i zamjenika. Normalno da će zamjenika objaviti druge poslove koje je već do sada radio. Tako da zbog prirodi posla morat ćemo da odradimo. I zakonske obaveze. Kakva je sada situacija? Da li će se ove teme naći pred odbornicima? Da, da, na prvoj sednici Skupštine grada bit će ove teme, prva tačka, druga tačka, to je ingerencije gradskog veća i to ćemo mi raditi, ali se tiče usvajanja izveštaja zapravo o realizaciji budžeta za prvih šest meseca, to će biti na tačka dnevnog reda.